Ratni zločin. Svjedoci. Žrtve. Optuženi. Pravda. Istina. Dobrodošli u julsko izdanje emisije TV Justice, magazin koji realizuje Balkanska istraživačka mreža Bosne i Hercegovine. Putem TV Justice mjesečne emisije, kao i kroz Justice Report, internet magazine i dnevne i sedmične audio izvještaje Radio Justice-a, želimo doprinijeti procesu suočavanja sa prošlošću u Bosni i Hercegovini. Suđenje za ratne zločine, reforma pravosuđa, priče žrtava, počinilaca, svjedoka zločina samo su neki od sadržaja koje gledate, a koje možete pratiti i putem naše web stranice bim.ba. U ovom mjesečnoj emisiji TV Justice pogledajte. Sud Bosne i Hercegovine u junu mjesecu između ostalog donio presudu za zločine počinjene u kazneno-popravnom domu Butmir kraj Sarajeva. Svi civili koji su oštećeni radnjama optuženih su bili u prilici da prožive takva nedjela jedino i isključivo zbog svoje političke, rasne, nacionalne, etničke, kulturne, vjerske ili spolne pripadnosti. Ekipa TV Justice 15 godina poslije genocida u posjeti Srebrenici. Ovdje ti je, što kaže, zadnja stanica i laku noć. Gost ove mjesečne emisije je direktor Pravnog centra Trial, Phillip Grantw. Ne možete razgovarati o pomirenju sve dok se tijela ne otkriju i posmrtni ostaci ne vrate porodicama. Pred krajem emisije pogledajte šta građani Rogatice misle o radu suda Bosne i Hercegovine. Ne sude jednako i Srbi i muslimane zajedno. Znači više se okrivljuju Srbi nego muslimani. Molim, ustanite, zasjeda sud Bosne i Hercegovine. Sud Bosne i Hercegovine je u junu mjesecu Radoja Lalovića i Soniboja Škiljevića proglasio krivima za zločine u kazneno-popravnom domu Butmir na Kuli kraj Sarajeva i izrekao im kaznu od 5, odnosno 8 godina zatvora. Lalović i Škiljević su proglašeni krivim za zatvaranje i držanje civila u nehumanim uslovima u KP domu Butmir, zbog čega su neki od njih i preminuli, kao i za učestvovanje stražara u fizičkom maltretiranju zatvorenika tokom ispitivanja. Zatočene osobe u naznačenom periodu bile su zatvorene i smještene u nečovječnim uslovima, tako što su boravili u neuslovnim prostorijama koje u zimskim uslovima nisu bile grijane, a koje su često bile prenatrpane, lišene mogućnosti obavljanja osnovnih higijenskih potreba, izgladnjivane tako što su dobijale veoma oskudne dnevne obroke, zbog čega su mnoge izgubile na tjelesnoj težini, što je kod nekih prouzrokovalo pogoršanje zdravstvenog stanja, tako da je u naznačenom periodu došlo do smrti Ramić Izeta, sina Malage. Sudsko vijeće utvrdilo da je Radoj Lalović bio upravnik KP doma Butmir od kraja juna do sredine decembra 1992. godine, te da je bio odgovoran za njegovo funkcionisanje, dok Soniboj Škiljević snosi odgovornost za događaje u ovoj ustanovi od kraja decembra 1992. do kraja 1995. godine. Po ocjeni ovog sudećeg vijeća, svi civili koji su oštećeni radnjama optuženih su bili u prilici da prožive takva nedjela jedino i isključivo zbog svoje političke, rasne, nacionalne, etničke, kulturne, vjerske ili spolne pripadnosti. Sudsko vijeće je prilikom određivanja presude uzelo olakšavajuće okolnosti, te je optuženima izreklo kaznu manju od zakonom predviđene. Državno tužilaštvo i odbrana su pred trećestepenim vijećem suda Bosne i Hercegovine iznijeli žalbe na presudu apelacionog vijeća kojem je Suad Kapić osuđen na 17 godina zatvora zbog ratnog zločina protiv ratnih zarobljenika. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine je uložilo žalbu s prijedlogom da trećestepeno vijeće izrekne Kapiću strožiju kaznu u trajanju od najmanje 20 godina zatvora, dok se odbrana žalila po svim žalbenim osnovama, tražeći da optuženi bude oslobođen ili da se presuda ukine i održi ponovno suđenje. Mi smatramo, naime, da je optuženi prilikom izvršenja ovoga krivičnog djela pokazao, sud je to naveo, naročitu upornost, međutim, mi smatramo da je samo izvršenje i način izvršenja ovoga krivičnog djela se može uzeti kao otežavajuća okolnost. I zbog svega toga smatramo da je sud prilikom odmjeravanja kazne
trebao izreći veću kaznu optuženom. U septembru 2009. apelaciono vijeće suda BiH osudilo je Kapića, bivšeg pripadnika 3. korpusa armije Bosne i Hercegovine, na 17 godina zatvora zbog ubistva 4 ratna zarobljenika pripadnika Vojske Republike Srpske, počinjenog u jesen 1995. na području Sanskog mosta. Kapić je prvostepenom presudom koju je sudsko vijeće izreklo u aprilu 2008. oslobođen ovih optužbi, ali je ta presuda ukinuta, te je godinu dana poslije počelo obnovljeno suđenje pred apelacionim vijećem. Budući da je prvo bio oslobođen, pa potom osuđen na 17 godina zatvora, Kapiću je sud Bosne i Hercegovine omogućio da se žali na drugostepenu presudu. Odbrana Suada Kapića smatra da apelaciono vijeće pokazuje površnost utvrđivanja činjeničnog stanja. Analizirajući detaljno sve navode drugostepene presude, kao i izvedene dokaze, odbrana je zatražila da trećestepeno vijeće ukine ovu presudu. Dakle, od faze istrage. Preživjela dva svjedoka, Stupar Dragan i Mastiko Samilovan, nikada nisu ukazali na optuženog kao mogućeg izvršioca. Dakle, ponavljam, ključni detalji identifikacije. Nikada, do dolaska na glavni pretres, nisu kontaminirani, dakle nisu spomenuti. Na glavnom pretresu imamo potpuno različite iskaze u smislu dopunjavanja, sjećanja nekih momenata u kojima se nesumnjivo ukazuje na identitet optuženog. Odluku o žalbama trećestepeno vijeće će donijeti naknadno. U nastavku suđenja za zločin počinjen na Korićanskim stijenama u korist svoje odbrane svjedočio je petooptuženi Željko Stojnić. Pred sudom Bosne i Hercegovine Stojnić je kazao da apsolutno nije učestvovao u likvidaciji izdvojenih muškaraca, niti da je znao da će do toga doći. Prisjetio se i trenutka kada je od komandira voda Miroslava Paraša dobio naređenje da izdvoji jednog putnika koji će od ostalih civila u konvoju uzeti sav novac koji posjeduju i prikupiti ga u jednu kesu. A nakon toga, kod te stanke, tu mi prilazi Paraš Miroslav. Kod te druge stanke? Da, da. I obraćao mi se, vidio me tu iza kamiona. Prišao mi je i dao mi je kesu. Kakvu kesu? Najlonsku kesu, običnu. Evo ti ova kesa, izvedi nekoga iz kamiona, dadni ovo i da se pokupi sav novac od putnika u šleperu. Šta vi radite? Pa šta ću, uzeo sam tu kesu, Paraš, ja nisam smio proturječiti i postupio sam onako kako mi rekao. Kako je vama to izgledalo sa tom kesom i sa tim vašim... A kako će mi izgledati, sve mi je to bilo nešto novo, ne znam, bila me sramota, tog čovjeka sam gledao, bio je prepadnut, izbezumljen, ali jednostavno morao sam tako postupiti, nisam smio Parašu reći da neću. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine tereti Željka Stojnića, Zorana Babića, Milorada Radakovića i Milorada Škrbića, bivše pripadnike prvog interventnog voda stanice javne bezbjednosti Prijedor, zajedno sa Dušanom Jankovićem, nekadašnjim komandirom stanice javne bezbjednosti, za učešće u strijeljanju oko 200 civila muškaraca na Korićanskim stijenama na planini Vlašić, počinjenom 21. augusta 1992. godine. Odbrana petooptuženog je na ovom ročištu saslušala i Elvira Hadžimuratovića, svog jedinog svjedoka koji je sa majkom i sestrom bio u konvoju. Svjedok je ispričao da je vidio Stojnića na zaustavljanjima kako od ljudi iz kamiona traži novac i nakit. Da li u tom konvoju vidite Stojnić Željka, da ste ga ikako vidio? Naravno da sam ga vidio. Gdje je on bio, na tim zaustavljanjima? Ili... Na zaustavljanjima je svaki put došao do kamiona, tražio pare, zlato. Dobro. Pamtite li neko posebno zaustavljanje prije dolaska na smetove? Pamtim. Hoćete nam, molim vas, objasniti to zaustavljanje? Tu smo se zaustavili. Počelo je čitanje imena, prezimena, nadimaka, skidanje sa kamiona. Saslušanjem ovog svjedoka završen je dokazni postupak odbrane petooptuženog za zločin na Korićanskim stijenama. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine do 23. augusta namjerava saslušati 6 dodatnih svjedoka, vještaka sudske medicine te prezentovati nove materijalne dokaze. Ovog jula navršava se 15 godina od genocida u Srebrenici. Svi ubijeni i nestali do danas nisu pronađeni.
I pored velike količine novca koja je nakon rata ušla u ovaj grad, Srebrenicu i danas pritišće velika patnja kao i siromaštvo ljudi. 15 godina nakon genocida, Srebrenica je i dalje zaboravljeni grad. Ja sam mislila, to je daleko od nas, to se nama nikad neće desiti. I zbog toga što sam vjerovala, to me skupo koštalo. Da nisam Bogdan vjerovala, da sam 92. izašla iz Srebrenice, sad bi ja sa svojom djecom vjerovatno imala normalni život. Fadjelina bol za izgubljenim mužem i sinom duga je 15 godina. Na ovom području njeni najmiliji ubijeni su tokom masovnih egzekucija srebreničkih muslimana. Sin Fejzo imao je nepunih 20 godina. Nakon višegodišnjeg izbjeglištva, Fadila se vraća u mjesto gdje je rođena, gdje su i danas njeni najbliži. Gdje god da sam u svijetu, čini mi se da nisam blizu svojih. Oni su ovamo živi, oni hudaju, ja sam tako sve zamišljala. I ja kad dođem u Potočare, kad dođem u svoju kuću, dok radim u dan, ja mislim oni će na večer doći. I moj najteži moment i krizni je kad je akšam, kad su oni ulazili u kuću, kad sam ja njih čekala sa večerom. I ne plaćem puno, ne mogu da plaćem. Da li je to dobro ili nije, doktor kaže da nije, da trebam, ali kad mi se plaće, plaćem sama, plaćem. Ne volim da plaćem, da na nekog utiču te moje suze, da nekom pokvarim raspoloženje. Gotovo mojoj kćerki, mojoj sestri, bratu, i mojim najbližim. Život mora dalje, mora se ići. Što je bilo, bilo. Daj Bože da se nikom ne desi tako ružne stvari kao što su se meni desile. Fadilin život u Srebrenici danas nije lak. U Potočarima prije par godina otvara cvjećaru i suvenirnicu od koje živi. U Srebrenici joj najviše fali ljudi, stari Srebreničani, koji se kaže slabo vraćaju. Ja ne kažem da se može isto živjeti u Srebrenici, u Njemačkoj ili nekoj od evropskih zemalja gdje je sve uređeno. Ali Bože moj, ko je to uredio? To su ti ljudi tamo uredili. Daj da mi sad ovamo uredimo se pa da uživaju naša djeca ako mi ne možemo. Ali nama je najgore što nama stalno rat, pa tamo sredimo, uredimo, dodamo, u istom dođu pa nas opljačkaju i popale. I to je nama. I onda zbog toga se ljudi boje, pa ničim da se vrati. Fadilin rodni grad nakon rata u Bosni i Hercegovini postaje simbol stradanja. Srebrenica i genocid. Zbog velikog broja zločina grad i danas pritišću patnja kao i siromaštvo ljudi. Nema ništa dobro ovdje. A pali sve živo. Nema ljudi, firme ne rade, par firmi radi i to je to. Evo što imate lijepo vidjeti samo ovdje poslovni centar i ništa više u gradu. To je to. Evo ja se bavim taksiranje. Po 3 sata čekam ću koga da prebacim do vratunca dole. Da li ste vi razmišljali isto da odete odavdje ili ne? Pa ja razmišljam i dalje o tome. Ali trenutno sam tu. A prva veća količina novca sigurno bi otišao dalje. Znači automatski. Jer ovdje moje dijete nema perspektivu. U Srebrenici je prije 15 godina živjelo najviše bošnjačkog stanovništva. Danas je grad sa većinskom srpskom zajednicom. Povratak prije ratnih Srebreničana je slab. I danas u gradu postoje vidljivi ožiljci od rata. A život ide dalje.
koliko je došlo novca i koje čega i prolilo se kroz ovu Srebrenicu, ona je mogla da bude, da cveta, da bude zlatna. I onda konkretno ni to rukovodstvo ne obraća pažnju, prepostavimo, nego samo kad su izbori, tada ih interesuješ dok te oblažu. Ovo je mrtvo slovo na papiru. Mislim da tačno tajkuni žive, a ostalo bijeda ostaje i nema ništa. Povratnik sam u Luku, opština Srebrenica, 2001. Još nikad ništa dobio nisam. Imam kuću, napravljena je 2007. 2005. koja još svjetla nema. 5 godina živim u mraku. Ovdje ti je, što kaže, zadnja stanica i laku noć. U Srebrenici više od pola radno sposobnog stanovništva ne radi. U gradu od nekadašnjih 35.000 stanovnika danas živi malo više od trećine. Mladih ljudi je sve manje. Ipak, nađu se i oni hrabri. Muamer Ahmed i Faruk su rođeni u Srebrenici. Nakon dugogodišnjeg života u Sarajevu, Tuzli i Živinicama, vraćaju se kući. U gradu kliničke smrti, kako kažu, osnivaju bend Stari grad i šalju pozitivnu poruku čitavom svijetu, da je u Srebrenici život ipak moguć. To što se desilo 95. je dio svih nas koji živimo i mi to ne možemo nikad zaboraviti. Ali život ide dalje, život teče, da mi se zaista trudimo da iole normalizujemo život. I ovo što mi radimo sa ovim rock bendom je jedan veliki dio toga. Čak mislim da bi se mladi ljudi malo više i družili i imaju želju da se druže, ali imam utisak da su pod velikim pritiskom ovih starijih generacija, bukvalno narodski rečeno šta ćeš s muslimanom ili šta ćeš sa Srbinom, stvarno to nije dobro. Ima mladi ljudi koji ostvaruju kontakte, izlaze zajedno, čak zabavljaju se, ali mislim tajno. Znači, to je mala grupa ljudi, mali entuzijasti, da tako nazovim, pokušavaju da žive zajedno, jer to su vjerovatno iskrene duše Srebrenice koje misle živjeti ovdje dalje. Petnaest godina nakon genocida, Srebrenica je grad zaboravljenih ljudi. Na samom izlazu, 19 porodica živi u kolektivnom izbjegličkom centru. Dolaze u Srebrenicu nakon rata. Uglavnom su iz Donjeg Vakufa i sa Ozrena. Stari su i bolesni. I bez ikakve egzistencije. Žive u uslovima u kojima je život mnogima nezamisliv. Nikad. Prokišnjava. Uslova nikakvi nemamo. Nemamo kome da se obraćamo. Svima smo se obraćali, ali niko ništa. Ne vodi računa od nama i šta. Pa kaže, ako ćeš ići na svoju opštinu? A gdje će ja da se vratim svoju opštinu? Nemam uslova da se vratim na svoju opštinu. U mene sve popaljeno, pogoreno. Ni tam ko dolazi, ni tam ko šta pita. Bili rekli da će prati godnik u zgradu, još ništa nije početo. Još ništa nema, pa. Šta ćemo? Eto kako nam je život, a tako u porinu od mene, do ovoga, od ovoga, sve. Ajde, kažem ti. Ovo Bože, prosti. Užast, da Bog sačuva. Mogli su, vaza kaže, stigive i pare, nešto stigive, ali nikad ništa napraviti. Mogli su davno ovo rešiti, odali narod iz ovoga jada i žalost. Nakon rata u Bosni i Hercegovini u opštinu Srebrenica su došle donacije iz čitavog svijeta. Najviše novca prošlo je kroz ovaj grad, a najmanje je učinjeno. Nikome nije lako i niko nije u potpunosti zadovoljan. Težina ratnih zločina i dalje je prisutna.
siromaštvo i nemaština vladaju gradom, a Srebreničani sve više svjesni da se za bolji život moraju sami izboriti. Radna grupa za prisilni nestanak pri Ujedinjenim nacijama u junu je posjetila Bosnu i Hercegovinu. Direktor pravnog centra Trial, Phillip Grantw, za TV Justice govori o motivima i rezultatima ove posjete. Gospodine Grant, dobar dan. Koji je bio razlog posjeti radne grupe Ujedinjenih nacija za traženje nestalih? This group is a specialized UN body whose mission is to monitor how different countries. Ova grupa je specijalizirano tijelo čija je misija monitoring zemalja koje implementiraju preporuke UN-a o nestalim osobama. Dok smo radili sa asocijacijama za nestale osobe sa područja Bosne i Hercegovine, saznali smo da ova radna grupa u BiH ne radi već 13 godina. Nisu došli da posjete zemlju, nisu bili angažirani u diskusijama sa vladinim institucijama, sa međunarodnim institucijama. Tako da smo im pisali prošle godine i poslali pravni izvještaj sugerišući im da treba da dođu i posjete Bosnu i Hercegovinu. Bosna i Hercegovina je prihvatila dolazak ove radne grupe za prisilne nestanke i to se dešavalo tokom cijele ove sedmice. Važno je da se UN opet angažuje u diskusiji sa bosanskim vlastima u vezi teme o prisilnim nestancima, pokušavajući pronaći gdje su rupe u pravnom sistemu koje treba financirati javnim novcem da bi se našla tijela nestalih osoba, dale informacije porodicama, odgovorni izveli pred sud i adekvatno obeštetile žrtve. Tako da je ovo prvi korak. Radna grupa će objaviti svoj izvještaj sljedeći mjesec i u njemu će biti navedeno njihovo mišljenje o tome šta vlasti moraju uraditi da bi poboljšali situaciju za žrtve nasilnog nestanka i ovo vraća UN u cijelu diskusiju. Da li ste zadovoljni sastancima sa lokalnim vlastima? Koliko se u ovoj zemlji ulaže napora u traženje nestalih osoba? Saznao sam da naše partnerske organizacije, lokalne asocijacije porodica nestalih osoba, imaju jako mnogo poteškoća kako bi došle do informacija. Postoji nedostatak, generalni nedostatak u jednostavnim stvarima, kao što je informiranje porodica o trenutnom stanju istraga, na primjer. Oni bi također htjeli da dobiju javno priznanje o onome što se dogodilo. Odšteta ne mora biti samo financijska. U stvari, oni ne traže novac. To nije glavni cilj, nego odštetu kao cjelinu, znači priznavanje i procesuiranje izvršilaca. To je ono što oni još nisu dobili, iako je 18 ili 15 godina prošlo nakon nestanaka. Podnijeli ste i tužbu protiv dvojice švicarskih novinara zbog negiranja genocida u Srebrenici. Dokle je došao ovaj proces? Mi se ovdje u Bosni i Hercegovini suočavamo sa činjenicom koliko je teško žrtvama da budu prepoznate kao takve, da javnost bude upoznata sa zločinima koji su im se desili i da isti budu prihvaćeni. Čak i u mojoj zemlji novinari su odlučili da mogu slobodno reći da se ti zločini nisu dogodili. Kada smo vidjeli koliko to teško pada žrtvama, kada imate utvrđene takve činjenice, a kada ljudi u našoj državi mogu to negirati, to nam je bilo neprihvatljivo. I odlučili smo da pred švicarskim sudovima i tužilaštvom uložimo tužbu jer to smatramo neprihvatljivim. Mi smo odlučili da se koristimo švicarskim zakonima i istražni sudija nadležan za procedure je vrlo brzo nakon što smo uložili tužbu odlučio da blokira web stranicu kako bi se izbrisao članak u kojem se negiraju ti zločini. To je bio prvi pozitivan korak jer je sudac smatrao da postoji velika vjerovatnoća da su se zločini desili, te je onemogućio druge osobe da konsultiraju te članke. Vi zastupate i brojne građane Bosne i Hercegovine u tužbama pred evropskim sudovima.
Možete li nam reći nešto više o tome? Pred Evropski sud za ljudska prava smo iznijeli 14 slučajeva iz Bosne i Hercegovine, tražeći od Evropskog suda da kaže da bosanske vlasti nisu bile dovoljno brze u istraživanju zločina, da nisu bili korektni u izvještavanju porodica o tim zločinima, te da nisu procesuirali ratne zločince na zadovoljavajući način. Iznijeli smo 19 zahtjeva pred jedno drugo međunarodno tijelo, Komitet za ljudska prava Ujedinjenih nacija u Ženevi, koje može odlučivati o pojedinačnim slučajevima. Ono što se događa sa žrtvama jeste da one ne dobijaju od vlasti, od političara ili od sudova ono što oni žele. Zbog toga se oni javljaju nama kako bi izvršili pritisak odozgo od različitih izvora iz Ujedinjenih nacija i Vijeća Evrope. And my last question will be how important is the koliko je traženje nestalih bitno za proces suočavanja s prošlošću. Sve dok članovi porodica ne pronađu tijela nestalih. Ne možete okrenuti novu stranicu, ne možete gledati prema budućnosti i ne možete razgovarati o pomirenju sve dok se tijela ne otkriju i posmrtni ostaci ne vrate porodicama i sve dok one nemaju mogućnost da ožale svoje najmilije. Gospodine Grant, hvala vam. Pratite li rad Odjela za ratne zločine Suda Bosne i Hercegovine? Da nisam u toku, vjeruješ mi, imam obaveza, radim i kad imam vremena, samo. Ne. Slobo. Pratim. Ne pratim. Nemam vremena. Ne, iskreno ne. A jeste li upoznati na neki način svih ovim radom i kakav je vaš komentar? Dosta pristrasnosti. Pa s obzirom da ne pratim, onda vjerovatno ne mogu dati odgovor. Pa nisam baš zadovoljan, ono su privilegovani su dosta prema svojima. Više su pristrasni na jednu stranu, nego ne sude jednako i Srbe i Muslimane zajedno. Znači više se okrevljuju Srbi nego Muslimani. Ne postupaju baš ispravno kako bi trebalo da rade što se tiče toga suda BiH. Jer treba sve, ako jedne sude, treba sve da sude i Srbe i Muslimane i tako sve ostalo. Pa jednostavno ne je zainteresovan po tom pitanju, uopšte. Nisim ja, nisam u ovoj zemlji zadovoljan. Sve je promjen, nikom nije vjerovat ništa. Čuvaj sebe i upravljaj. I gledaj ko ne prevari i bude oprezan. Bilo je to sve u 7. izdanju magazina TV Justice. Podsjećamo da emisiju možete pratiti na internet stranici bim.ba, na kojoj čitajte i dnevne izvještaje koji se tiču procesuiranja ratnih zločina u Bosni i Hercegovini. Gledajte nas i sljedeći mjesec. Lijep pozdrav!